Hvala, Emi. Veliki pedagog, mistik i učitelj Rudolf Steiner rekao je da je zvuk medicina budućnosti. Čini se da ta budućnost ubrzano postaje sadašnjost. Zvuk se sve više koristi u medicinske i iscijeliteljske svrhe te za duboko opuštanje. Poznat je utjecaj zvuka na promjenu raspoloženja kao i takozvani Mozartov efekt. Naime, potvrđeno je da Mozartova glazba poboljšava proces učenja, ubrzava oporavak oboljelih i povećava kreativne sposobnosti. Glazba vam može popraviti raspoloženje, opustiti vas ili tugovati s vama. Gdje je glazba, ondje je život. To su prije dosta vremena saznali Adalbert Bela Đerek, Zvonimir Iveković, Željko Čorba i Valentina Strugačevac. Za večeras njihova terapija glasi La Vie en Rose, Ruža crvena i Nosi me. Magic spell you cast, this is the end rule.